Prema podacima iz Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, zaključno sa 18. februarom na teritoriji Srbije potvrđeno su ukupno 502 slučaja zaraze velikim kašljem. Ministarka zdravlja Danica Grujičić izjavila je da se razmatra početak vakcinacije majki protiv velikog kašlja kako bi novorođenčad bila zaštićena u prvim mesecima života. Pitali smo Staropazovčane da li podržavaju ovaj predlog. Mislim da je to odluka koju treba majka da donosi i za sebe i za svoje dete. Da ne sme da bude prisiljavanje, apsolutno nikakvog. Nek se svi vakcinišu, bre. Ja mislim da treba. A majke protiv velikog kašlja, da li ste za to? Pa ja bi se prvo da bi zaštitila moje dete. Ne, vakcine uopšte ne važe za mene. Mislim da je to onda potpuna zaštita i tajna sigurnosti i deteta i majke. Tako da jesam. Moja deca su vakcinisana od svih bolesti. Znači u ono vreme, 80. godište su mi s deca. Znači vi ste i za to da se majke vakcinišu protiv velikog kašlja? Tako je, i majka i deca. Od početka 2024. godine prijavljena su dva smrtna ishoda uzrokovana pertusisom kod nevakcinisane dece uzrasta 2,5 odnosno 3 meseca. Zahvaljujući vakcinaciji bolesti su iskorenjene, odnosno bili su u zatišju. S obzirom da je opao procenat vakcinisane dece u poslednjih nekoliko godina, ponovo nam se vraćaju bolesti koje do sada nismo imali. Na sreću, ovde na našoj teritoriji još uvijek nemamo veliki broj dokazanih ili sumnjivih slučaja velikog kašlja, za razliku od komšijskog Beograda, zato što je procenat vakcinacije, da kažemo, ovde još uvijek zadovoljavajući. Da bi se stvorio neki kolektivni imunitet, procenat mora biti viši od 95%, idealno negdje 97-98%. Najveća opasnost predstavlja kod malih beba, to su najčešće bebe do 2 meseca života ili kod dece koja nisu uredno vakcinisana. Iz medija su verovatno naši gledalci saznali da je bilo i smrtnih slučajeva od velikog kašlja, prema tome i ovom prilikom zaista jedan apel na sve roditelje koji nisu vakcinisali svoju decu da dovedu decu na vakcinaciju. Prema informacijama Doma zdravlja, pedijatri u Staroj Pazovi dnevno pregledaju od 60 do 70 dece sa respiratornim infekcijama karakterističnim za ovo doba godine, a koje imaju vrlo slične simptome velikog kašlja.